U selu Temska nadomak Pirota od 13. do 16. jula biće održan treći međunarodni festival studentskog dokumentarnog filma Bistre reke. Biće prikazano 35 ostvarenja filmskih autora iz celog sveta. Selektori festivala Bostijan Mašer, Nikola Polić i Narcisa Darijević-Marković izabrali su 35 filmova od 1212 prijavljenih. U okviru festivala biće prikazano 35 filmova iz celog sveta, tako da će publika moći da vidi filmove iz Meksika, Ukrajine, Španije, Francuske, Italije, Crne Gore, Srbije, Indije, Irana itd. Film će otvoriti film Dejana Petrovića Prilagođeni, film koji je prošle godine imao bogat festivalski život, prikazan je na nekoliko najznačajnijih svetskih festivala dokumentarnog filma i ovenčan je brojnim nagradama. Festival je obogaćen i kampom koji se održava od 10. do 16. jula, gde će mladi filmski autori snimati svoje dokumentarne filmove inspirisane Starom planinom. Biće održavane i filmske i kreativne radionice za studente, učesnike kampa i sve zainteresovane goste festivala. I u okviru koga će studenti Fakulteta dramskih umetnosti, a u saradnji sa svojim mlađim kolegama i drugarima iz Pirota, snimiti 4 dokumentarna filma u Pirotu i okolini. Mlade kolege iz Pirotske gimnazije su pripremili nekoliko interesantnih tema i ideja koje će studenti dramskih umetnosti zajedno sa njima uspeti da snime. Nadamo se da ćemo na kraju festivala moći da pogledamo trejlere tih filmova, a konačne filmove, njihovu premijeru očekujemo u decembru u Beogradskoj kinoteci. Gosti festivala biće autori filmova iz inostranstva, najavljuje umetnička direktorka festivala Narcisa Darijević-Marković. Fakultet dramskih umetnosti iz Beograda posebno se zahvaljuje Ministarstvu kulture i informisanja, Gradu Pirotu, Domu kulture Pirot i Zastava filmu na podršci.